Ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović potpisala je ugovor sa gradonačelnikom Novog Pazara Nihatom Biševcem, na osnovu kojeg će lokalnoj samoupravi biti dodeljena sredstva za realizaciju projekta pošumljavanja na više lokacija. Ona je navela da je pored zamene kotlarnica u sportskoj hali Pendik, podršci za zamenu individualnih ložišta u domaćinstvima, uz subvencije ministarstva posađeno 40.000 sadnica. Najavila je za ovu godinu još nekoliko ekoloških projekata koje će, kako je ocenila, u velikoj meri promeniti kvalitet života građana. Mi se trudimo da deponiju koja će biti izgrađena u Raškoj, dakle regionalni centar, savremeni, moderan i gravitiraće ka njoj i Novi Pazar i Tutin, u što kraćem periodu uradimo, dakle da zajedno sa evropskim partnerima, Evropskom bankom za obnovu i razvoj upravo i finansiramo izgradnju tog čitavog regionalnog centra. On se uveliko projektuje sredstvima iz ministarstva i bit će završen projekat do juna ove godine. Paralelno sa tim radimo reviziju projekta Golog brda, dakle deponije koja će se zatvarati onog trenutka kada krene izgradnja regionalnog centra. Projekat ozelenjavanja gradskih površina u Novom Pazaru je projekat vredan preko 7 miliona dinara. Biće zasađeno 1200 stabala, što je gotovo trećina postojeće zelene površine u samom centru grada. Upravo se radi projekat za regionalnu deponiju koja ima izuzetan značaj za grad Novi Pazar. U sklopu regionalne deponije će biti grad Novi Pazar, Raška i Tutin. Ogroman je značaj, kažem, to je prvi korak. Ministarstvo je izdvojilo 20 miliona za projektovanje. Upravo je završen i projekat, javna nabavka za projektovanje za sanaciju postojeće deponije Golo brdo, tako da su to sve projekti koje, kažem, do pre 2 godine, pre dolaska ministarke, uopšte nismo o tome razmišljali, tako da je mnogo toga pokrenuo sa njenim dolaskom u ministarstvu značajno za rešavanje, kažem, strateških problema zaštite životne sredine. Radi se na projektu za izgradnju regionalnog centra za upravljanje otpadom u Raški, a radit će se i revizija projekta sanacije deponije Golo brdo. Planirana je i zamena kotlarnica u 2 osnovne škole, a Novi Pazar će dobiti i nove kante za smeće i kontejnere.